Poštovani gledalci, želim vam dobro večer, dobrodošli u našu večerašnju emisiju Odjeci nedelje. Uobičajeno u našoj emisiji prenosimo događaje koji su se desili u gradu na Sani od ponedeljka do petka. Započinjemo sa događajima od ponedeljka. Humanost prije svega i svako dijete umjetnik budi dijete i kad odrasteš, nazivi su dva nova projekta koji su na konferenciji za novinare predstavljeni u Agenciji za ekonomski razvoj grada Prijedora, Prijeda, Prijedor. Glavni cilj projekta Svako dijete umjetnik budi dijete i kad odrasteš, prema riječima Sanje Karanović iz agencije Preda PD, je promovisanje pozitivnih primjera iz obrazovne prakse, a s tim u vezi i uvažavanje raznolikosti i tolerancije među mladima na području grada Prijedora. Projekat zvanično treba da počne, znači, 1. septembra 2015. godine i trajaće negdje 12 mjeseci. Ukupna vrijednost projekta je nešto malo manje od 20.000 konvertibilnih maraka, a projekat ima za cilj, znači, jačanje integracijskih aktivnosti i tolerancije, znači, među djetom, koristeći glume kao jednog specifičnog, znači, inovativnog alata. Jedan od rezultata ovog projekta koji podrazumijeva međuškolski angažman, a pored ostalog nabavku mobilne bine i formiranje jedne glumačke družine, bit će i kreiranje jedne dječje predstave koja će se predstaviti široj javnosti. Rečeno je danas u agenciji Preda PD, na kojoj je kroz izlaganje Jadranke Mijić, predsjednice Kola srpskih sestara, predstavljen i jednogodišnji projekat Humanost prije svega, započet u martu ove godine. Uz pomoć referentne organizacije u Prijedoru Preda napravili smo projekat koji je naravno prošao u Ministarstvu lokalne uprave i samouprave i odobrena su nam sredstva u iznosu od 10.300 maraka. Ovaj projekat je pod nazivom Humanost prije svega i sam govori o čemu se radi, s obzirom da je svakim danom u ovoj ekonomskoj, globalnoj ekonomskoj krizi i situaciji kako nas je sve snašla, povećan je broj ljudi kojima je potrebna pomoć. Bilo u interventnim paketima, bilo u lijepoj riječi, osmijehu i ostalom. Ovaj projekat prema riječima Jadranke Mić počiva i na takozvanom humanitarnom kalendaru, kojim će se uz ostalo definisati frekvencija podjele materijalne pomoći potencijalnim korisnicima. Obratili smo se također sličnim institucijama kao što su Centar za socijalni rad, Crveni krst, Udruženje penzionera, Udruženje Sunce, radi pravljenja evidencije korisnika da ne bi došlo do dupliranja, odnosno da se ne bi stalno ponavljali jedni te isti korisnici kod sve 4, 5 ili već koliko ima organizacija. Projekat Humanost prije svega Kola srpskih sestara iz Prijedora podržalo i Ministarstvo uprave i lokalne samouprave Republike Srpske, a projekat Svako dijete umjetnik budi dijete i kad odrasteš, čiji je implementator Osnovna škola Petar Kočić, Fond za otvoreno društvo BiH, a partneri tih projekata su Grad Prijedor i agencija Preda PD. Prijedor se i ove godine pridružio mnogobrojnim gradovima širom svijeta koji su koncertima na otvorenom proslavili Svjetski dan muzike. Povodom toga u centru našeg grada na dvije lokacije održan je mali koncert na kome su nastupili učenici muzičke škole Savo Balaban. Tradicija obilježavanja Dana muzike krenula je u Francuskoj 1982. godine, prijedlogom tadašnjeg ministra kulture da se 21. jun, dan ljetne ravnodnevnice, proglasi Svjetskim danom muzike. Manifestacija je ubrzo prerasla do planetarnih razmjera i tako povezala najduži dan u godini sa svjetskom baštinom kulture. S obzirom da se ova manifestacija zaista održava u svim većim gradovima u Europi, pa i u nešto manjim, evo, naša muzička škola Savo Balaban je zaista dio toga već neku godinu zaredom. Odlučili smo se da i ove godine napravimo neku simpatičnu promociju i muzičke škole i muzičara u Prijedoru i naših malih instrumentalista. Muzička škola Savo Balaban kao rasadnik vrsnih muzičkih talenata poznata je ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u cijelom regionu. Učenici ove škole tokom školske godine okitili su se brojnim nagradama, a ovaj koncert bio je prilika da svojim sugrađanima pokažu šta su to naučili u proteklom periodu. Ove godine, kao i prošle godine, smo ovako izlazimo pa da pozovemo učenike i
sviramo razne kompozicije što smo radili tokom godine. Ovakvi dani su stvarno potrebni. Ne samo svjetski dan, nego da se što više toga organizuje i da stvarno da se više malo posveti vremena kulturi i umjetnosti. Bili su u školi mali koncerti, ali ovo mi je ovako prvi put da je ovoliko puno ljudi. Moja poruka je da muziku svako treba voliti. Pomoću nje se možemo izražavati uopšte. Ovi mali koncerti bude nadu da će naredne godine u Prijedoru praznik muzike biti obilježen kako mu i dolikuje, na još više lokacija u gradu sa muzičarima svih uzrasta, žanrovski različitim koncertima koji će prijatno dopunjavati ljetne večeri. U galeriji 96 otvorena izložba grafika tri najbolja studenta grafičkog odsjeka Akademije umjetnosti u Banja Luci. Jelena Indžić iz Šapca, Jelena Ružojčić iz Doboja i Bojan Babić iz Banja Luke, sve troje u klasi profesora Nenada Zeljića, predstavili su se Prijedorčanima sa 70 grafika na 30 tabli. Grafika ima svoje prednosti i mane. Prednosti su to što uglavnom možete imati više otisaka, što znači da možete dijeliti sa više ljudi, a mane su zato što svi vole više slikarstvo i uglavnom skice i grafike nastaju iz dobrih slika. Svaka nagrada, svaka pohvala je dobro došla. Ne da sad ona direktno utiče na moj rad, neću ja raditi nešto više, niti nešto manje, ali svakako je to vjetar u leđa. Polaskana, što je odabrana među tri najbolja studenta grafičkog odsjeka Akademije umjetnosti u Banja Luci, je Jelena Indžić. Ovdje su predstavljene grafike sa dvije godine rada na Akademiji, drugom i trećom. Predstavljena je duboka štampa, pretežno je akvatinta u pitanju, naravno ovdje se nalaze i kombinovane tehnike i rađeno je pretežno u dve boje, dve ploče u preklopu. Direktor Prijedorske galerije Tihomir Ilijašević zadovoljan je što već tradicionalne izložbe najboljih studenata iz godine u godinu dobijaju i na kvalitetu. Koliko god da se radujemo izložbama, imali smo ovdje za ovih 13 godina bar jedno 30 vrhunskih naših umjetnika. Međutim, opet kad izlažu mladi umjetnici, to je posebna radost, a posebno kad su ovako daroviti, vrijedni i uzdamo se u njih. Izložba će biti otvorena do 19. jula. Plastenička proizvodnja povrća posljednjih nekoliko godina u Prijedoru postaje interesantna za sve veći broj poljoprivrednih proizvođača. Među onima koji se ovim poslom bave deceniju i po je Predrag Marić iz Donjih Orlovaca, koji na 1500 kvadratnih metara plastenika gaji papriku, paradajz, krastavac i drugo povrće. Ova godina je izuzetno povoljna za proizvodnju ranog povrća. Prinosi su dobri, a za sada i prodaja ide kao i ranije godina, tvrdi Predrag Marić iz Donjih Orlovaca, jedan od uzornih prijedorskih proizvođača ranog povrća, koji u svojim plastenicima na 1500 kvadratnih metara proizvodi paradajz, papriku i krastavac. Pored kvaliteta, Marić kaže, vodi računa da svoje povrće što manje hemijski tretira, zbog čega koristi biološku zaštitu. Trudim se da to bude u nekih 95% biološka zaštita, pošto sam 2006. godine bio i u Italiji na nekom, hajmo reći, nekoj specijalizaciji, savršavanju u nekoj organskoj proizvodnji, tako da sam tamo dosta stvari naučio, mada tad u to vrijeme još kod nas nisam mogla neka sredstva na lopti koja su biološka, međutim, evo već i kod nas ima tako da mogu reći 95% da je biološka zaštita, tako da se može smatrati to malte neorganskom proizvodnjom. Ove godine domaći proizvođači povrća imaju jaku konkurenciju. Uglavnom je riječ, kako kaže Marić, o uvoznom povrću koje po vrlo niskim cijenama stiže na naše tržnice. Što se tiče konkurencije, konkurencija je najveća uvoz. Uvoz, pošto trenutno na tržištu, evo, naš paradajz nije se ni počeo, maltene brate, već su cijene pale u Banja Luci ispod marke, tako da ne znam šta će se desiti, sve uvoz sa strane dolazi, ne znam se ni odakle dolazi. Jedina naša šansa je da jednostavno mušterije, ljudi prepoznaju naš domaći proizvod i kvalitet u tome i da jednostavno na taj način opstanemo. Sad šta će biti dalje, vidjet ćemo kako će se odvijati. Ja trenutno prodajem proizvod kod svoje kuće, znači sve ide na kilogram, ljudi dolaze iz grada, sa strane dolaze, kupuju za svoje potrebe. Sad, da li će biti tako dalje, vidjet ćemo, ja se nadam da hoće.
Marić tvrdi da do sada nije dobijao posticajna sredstva od strane Ministarstva poljoprivrede, ali da su redovno stizali posticaji od strane gradske uprave. Inače, u ovu proizvodnju, pored njega, uključena je i porodica. U selu Tomašica živi šestočlana porodica Kaurin koja je neophodna pomoć. Riječ je o porodici Anđelke Jankice Kaurin koja jedva sastavlja kraj s krajem. U selu Tomašica na samoj granici Prijedora i Sanskog mosta živi, ili bolje rečeno, jedva preživljava porodica Kaurin. Supružnici Anđelko i Jankica Kaurin kao podstanari sa još četiri sina, dvojicom osnovaca i dvojicom svršenih srednjoškolaca, žive u skromnoj kući. Riječ je o porodici u kojoj niko od starih ukućana nema stalno zaposlenje. Posao ne biraju i uglavnom rade na nadnicu. Kao glava porodice, Anđelko najviše radi u šumi, a sinovi kod privatnika. Žive veoma teško i jedva sastavljaju kraj s krajem, ističe Anđelko Kaurin. Uslovi za život nikakvi. Imam jedno konče koje sam kupio jer ga nisam otplatio. Imam par ovčica, imam krmaču suprasnu. Nemam kuruza, nisam usio, nisam imao čime da platim. Idem na dnevnice, radim. Prodam koji metar drva, tako i uzdržavam ovu porodici, suprug moram za lijek, ove preglede u bolnicu, iz bolnice i tako. Ankica je u svim poslovima pomagala suprugu sve dok je bila zdrava. U posljednje tri godine primorana je redovno ići na preglede. Iako bolesna, ručno pere veš, obavlja sve kućne poslove i radi u bašti koliko joj zdravlje dopušta. Imam ja veš mašinu, moja mašina je pokvarena i tri godine radi. Eno je leži i ja sam, trebala sam ići u banju zbog toga karcinoma što sam imala tri godine, ne mogu ići zbog kičme, nemam niko prat, ne mogu u banju zbog toga što ne mogu se sačuvati. Djeca, jutro sam prala na ruke, ona zuji, ali ne mrpim dovoljno vode i onda grije, puši i nemam, ne znam kako, šta da vam kriškam. To bi najpotrebnije i da tu svoji djec nekako usvojim, da nekako posao neki dobiju, neki solidni život imaju, da imaju kuć dovoljno namirnica, brašna da pojedu, popiju. Porodica Kaurin nema ni najosnovnije kućanske aparate, a najmlađi sin Aleksandar, učenik šestog razreda, ističe da bi, kao i većina njegovih vršnjaka, najviše volio da ima makar dobar televizor. Pa volim da imam televizor i da imam računar radi škole. Anđelko je cijeli rat bio pripadnik Vojske Republike Srpske, ali ni sa te strane nema pomoći. Jedinu pomoć porodica Kaurin do sada je dobila od gradske uprave i gradonačelnika Prijedora, te mještana Tomašice kada je Ankica morala ići na operaciju. U ovoj porodici ističu da bi zaposlenje makar jednog od sinova olakšalo život svim ukućanima, kao i mogućnost nabavke najosnovnijih poljoprivrednih mašina. Iako je prošlo više od godinu dana od katastrofalnih poplava koje su zadesili Prijedorsko područje, pitanje sanacije nastalih šteta i prevencije budućih poplava aktualizovano je i na sjednici Skupštine grada Prijedora, na čijem se dnevnom redu našlo 17 tačaka. Vlasnici poplavljenih domaćinstava dobili su vaučere i većina ih je već sanirala nastale štete na stambenim objektima, a neki to još uvijek rade, rekao je gradonačelnik Marko Pavić i istakao. Ostalo je da se vidi oko naknade štete za poljoprivredne usjeve i ove objekte naših preduzetnika i preduzeća, a ono što je vrlo važno, radi se na sanaciji obaloutvrda i drugih objekata koji bi trebali spriječiti eventualne buduće poplave. Tako da smo uradili parapetni zid u zaštiti tukova, uradili smo nasip na kanalu Berek, tu nam je ostalo još neki 50 metara da uradimo, uradili smo nasip na Žegeru, nasip na ušću Gomljenice u Sanu i tu je ostalo vrlo malo nasipa da se uradi. Da je zaista urađeno ono najbitnije na prevenciji poplava pokazalo se prilikom nedavnog porasta vodostaja rijeke Sane, kada su novoizgrađeni nasipi spriječili izlijevanje vode iz korita, rekao je Pavić i pojasnio šta se planira na tom polju raditi ove godine. Ove godine će se nastaviti regulacija rijeke Miloševice i ono što nam ostaje kao vrlo važno, to je čišćenje Sane od Oštre luke do mosta u Brzičanima,
jeste videli da je već drveće izraslo u sani, da je puno materijala koji je podigao nivo voda i da voda vrlo lako izlije iz korita. Time bi mi mogli reći da smo zadovoljni s onim što je urađeno na predupređenju eventualnih budućih poplava. Ranko Smiljanić, odbornik iz reda Partije demokratskog progresa, koji je aktualizovao ovo pitanje, najvećim dijelom je zadovoljan odgovorom, ali s obzirom da je produžena primjena zakona o Fondu solidarnosti, predlaže. Iz odgovora gradonačelnika vidi se da je urađeno dosta toga, ali svakako da uvijek može više i treba više, pošto je Fond solidarnosti taj koji je uspostavljen prevashodno za opštine koje su poplavljene u prethodnom periodu. Smatramo da Prijedor uz ove tri opštine, Doboj, Bijeljinu i Šamac, treba da dobije najveći dio sredstava koja su predviđena Fondom solidarnosti. Na današnjoj sjednici razmatran je i niz drugih pitanja iz oblasti izrade prostorno-planske dokumentacije rada, pojedinih organa i ustanova, te stambenog zbrinjavanja socijalno ugroženih kategorija, kojima ćemo se vraćati i u našim narednim informativnim emisijama. U Prijedoru je svečano otvorena, dograđena i obnovljena zgrada pozorišta, za koju je iz gradskog budžeta izdvojeno 426.000 maraka. Zgrada pozorišta Prijedor u novom ruhu. Ova kuća kulture u gradu na Sani dobila je nove sadržaje. Potpuno je promijenjen krov, nova fasada. Dogradnjom pozorišta je dobilo 220 metara kvadratnih novog korisnog prostora. Zoran Baroš, direktor pozorišta Prijedor, u ime svih zaposlenih je izrazio zahvalnost gradskoj upravi, koja je poslije 20 godina prihvatila projekat dogradnje i renoviranja ovog objekta, starog više od 6 decenija. Dovoljno je možda iznijeti podatak da nećete naći u zemljama u okruženju, dakle ni u Srbiji, ni u Hrvatskoj, ni bilo gdje na ovim prostorima, da neko u današnje vrijeme ulaže pola miliona maraka u adaptaciju, renoviranje, nadogradnju, sređivanje pozorišta. To dovoljno govori koliko grad shvata koliko je ovaj objekat i koliko je samo pozorište bitno za postojanje jednog grada. Dakle, ovo je velika stvar, ne samo za nas zaposlene u pozorištu, nego velika stvar i za grad. Nove prostorije obišao je Marko Pavić, gradonačelnik Prijedora. On je naglasio da je za nadogradnju i obnovu zgrade pozorišta ima obećanja mnogih, da će učestvovati u financiranju toga posla, ali da je na kraju grad to uradio sam, vlastitim sredstvima, kao i sve ostale objekte kulture. Sve što smo radili u oblasti kulture, radili smo sami. I to baš u vrijeme kada kažu u krizi prva strada kultura. A evo, mi smo pokazali u Prijedoru da ne mora prvo stradati kultura, jer smo renovirali sve objekte kulture i smatramo da sada zaista imamo objekte koji grad čine gradom. Uprava pozorišta Prijedor dodijelila je zahvalnice gradu Prijedoru, gradonačelniku Marku Paviću i majstoru Tona Mladenu Vlačini. Glumačku nagradu koju ova kuća dodjeljuje svake 3 godine dobio je glumac Dejan Batoz, a plaketu Marko Pavković za doprinos pozorišnoj umjetnosti grada Prijedora glumac Rade Stupar. Ovo je veliki dan za ansambl pozorišta, ali i za ljubitelje pozorišne umjetnosti, saglasna je glumica ovog pozorišta Zlata Kogelnik. Hvala Bogu, eto, našla naša opština sredstva da se napravi, da se dobiju malo drugačiji uslovi, bolji. I ja se nadam da ćemo imati isto i dalje uspjeha i da ćemo raditi dalje jako dobro kao do sad. Na svečanosti je prikazan snimak kultne predstave Srpska drama, koju je ansambl pozorišta Prijedor igrao 1997. godine prema tekstu Siniše Kovačevića i u režiji Darka Cvjetića. Nekako se zapravo pogodilo da je 20-godišnjica srpske drame prije nekoliko dana bilo, tako da nam se učinilo da bi moglo da bude fino da se ta dva simbola zapravo spoje u jednu. I čini mi se da nekako opšte raspoloženje u kući, da je to vjerovatno bila naša najuspješnija predstava unazad 20 godina. Rekonstrukciju i nadogradnju zgrade pozorišta projektovao je Zavod za izgradnju grada Prijedor, koji je bio i nadzorni organ. Radove je izvodilo preduzeće Tekton iz Banja Luke, za što je iz gradskog budžeta izdvojeno 426.000 konvertibilnih maraka. Odbornici Skupštine grada Prijedora su na 28. sjednici u sugestiju da se u njemu definišu i dijelovi naseljenih mjesta jednoglasno podržali statut grada Prijedora.
Tim činom u predviđenom roku od 6 mjeseci, a poslije 15-dnevne javne rasprave, najviši i najznačajniji akt lokalne zajednice, prema riječima Željka Škondrića, sekretara Skupštine grada Prijedora, u potpunosti usklađen sa odredbama zakona o izmjenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi Republike Srpske. Skupština grada je na jučerašnjoj sjednici donijela statut kao najznačajniji akt jedne lokalne zajednice. Na prijedlog gradonačelnika krenulo se u donošenje novog statuta. Naime, 2012. godine Skupština je bila u obavezi da donese novi statut nakon donošenja zakona o gradu Prijedor. Međutim, to je bila izborna godina i bilo je veoma kratko vrijeme za donošenje novog statuta, obzirom da se on donosi po tačno utvrđenoj proceduri. Korekciju gradskog statuta, pored ostalog, naglasio je Škondrić, bilo je potrebno izvršiti i zbog toga što je grad Prijedor prije usvajanja novog statuta imao status opštine. Mi smo te godine 2012. napravili određene izmjene gdje se imenovao, znači, umjesto opštine Prijedor, grad Prijedor, umjesto načelnik opštine, gradonačelnik. I obzirom da je tu bilo dosta promjena, u tom smislu morali smo napraviti prečišćen tekst toga statuta. Nakon godinu dana pojavila se potreba za izmjenom tog statuta, gdje smo bili u obavezi da u statut ugradimo grb grada Prijedora. Podsjetivši da grb grada Prijedora ima oblik štita sa simbolima sunca, kozare i sane, te rasvjetalim slovom P kao početnim slovom imena našeg grada, Škondrić je ocijenio da statut, gledan u cjelini, nije pretrpio značajnije izmjene. Najznačajnija poglavlja koja se mijenjaju, odnosno dopisali smo nova poglavlja, gdje je definisan gradski menadžer, odbor za žalbe i još je bio nadzorni odbor. Doduše, mi smo nadzorni odbor imali već u poslovniku, ali nije bio definisan statutom. Isto tako, novim statutom je definisana i gradska uprava. Novi statut grada Prijedora jednoglasno podržan na jučerašnjem zasjedanju ovdašnjeg parlamenta, podijeljen u 14 poglavlja, a u 108 članova i na 226 strana, reguliše rad organa i organizacija lokalne samouprave, broj i nazive naseljenih mjesta, a uz ostalo način finansiranja i učešće građana u lokalnoj samoupravi. Počela je žetva strnih usjeva. S obzirom na vremenske uslove, prinosi su zadovoljavajući. Ječam kao strno žito koje prvo sazrijeva zbog ekstremno visokih temperatura sredinom ovog mjeseca, dospio je za žetvu 10 dana prije uobičajenog roka i dao nešto slabiji kvalitet. Prijedorski poljoprivrednici su ovom žitaricom zasijali 320 hektara, rekla je Đuka Lajić iz Gradske poljoprivredne savjetodavne službe. Nije tako ni loš prinos ječma, on se kreće oko 4 tone. Ali poljoprivredni proizvođači koji su slijedili agrotehniku i struku, oni su naravno postigli veće prinose, čak i do 4,5 tone. A kada je riječ o agrotehnici, to se odnosi da je dovoljna količina đubriva, pravovremena upotreba zaštitnih sredstava za bolesti i za štetočine. Žetva osnovne hljebne žitarice pšenice, koja je zasijana na 750 hektara, očekuje se za 10 dana, a prinos i kvalitet zavisit će od primijenjenih agrotehničkih mjera, rekla je Lajićeva. Poljoprivredni proizvođači koji su uglavnom uradili zaštitu pred klasanje, da imaće znatno bolji prinos i kvalitetnije zrno, ono je bolje nalilo. Prinos pšenice očekuje se oko 5 tona po hektru. Pa za te uslove, s obzirom na takvu lošu sjetvu i s obzirom na ovaj 6. mjesec kad su bile te izražene ekstremne temperature, nije tako loš prinos. Jer su bili i drugi uslovi ispunjeni, bilo je dovoljno vlage i toplote.
Pored ječma i pšenice, od ostalih strnih usjeva na prijedorskom području po 300 hektara zasijano je zobi i tritikaleom, dok je raž zasijana na svega 9 hektara. Na nivo primjene agrotehničkih mjera najviše utiče ekonomska moć proizvođača, jer je prošle jeseni u zasijavanje 1 hektara strnim žitom trebalo uložiti oko 700 maraka. Preduzeće za preradu voća Prijedorčanka započelo je sa otkupom jagodičastog voća. Ove sezone u planu je otkup i prerada oko 10.000 tona voća. Prijedorčanka svoje proizvode isporučuje domaćim i inostranim poslovnim partnerima. Prijedorčanka nastavlja trend otkupa i prerade voća. Na početku sezone, prema planu, prvo su počeli sa otkupom jagode od svojih kooperanata, a ovih dana u pogone Prijedorčanke pristižu i znatne količine maline i višnje, rekla je Ljiljana Vukelić, izvršni direktor u ovom preduzeću. Nismo baš bili najzadovoljniji sa samim kvalitetom jagode u smislu zbog kiše. Imali smo svi zajedno problema, pa i prinos bio nešto manji, ali s jedne strane smo imali poprilično dobre kvalitete, ono što smo uspjeli da preberemo naknadno. Znači, što se tiče maline i višnje, to je nešto malo u manjim količinama, to još uvijek ne znamo i radimo za neke već poznate kupce, tako da su te količine već obezbiđene, tako da u ovom trenutku ono nešto što radimo uslužno, to je još dodatno, znači od onog što smo mi otkupljivali. Prijedorčanka ima dobru saradnju u otkupu voća poljoprivrednih proizvođača sa područja Unsko-Sanskog kantona, gdje su zajedno sa partnerima iz Italije prije 3 godine zasadili veću količinu jagodičastog voća. Ove su godine imali i prve prinose prijedorske jagode sa plantaža koje su podignute prošle godine. Ove godine smo pokrenuli, to jeste prošle godine posadili, ove godine imali prve prinose i prijedorske jagode koja je bila izuzetno dobrog kvaliteta za primjer. Tako da u narednoj godini ono što planiramo da ćemo uraditi nove zasade zajedno sa UNDP-em i Prijedorčanka. U ovom trenutku nemamo partnera kojim ćemo direktno prodavati, ali već uveliko pregovaramo sa različitim kupcima, tako da ćemo imati novih 18-20 kooperanata koji zajedno sa gradom Prijedorom smo ušli u jednu saradnju koju bi trebali ove godine u avgustu da sade. Otkupna cijena jagode je marku 90 feninga i toliko će iznositi i naredne godine, što je i najviša otkupna cijena u regionu, rekla je Vukelićeva. Otkup i plasman voća uveliko će doprinijeti da se voćarstvo kao primarna poljoprivredna grana na ovim prostorima izdigne na što viši nivo i time osigura što veća proizvodnja jagodičastog kao i drugih vrsta voća, ocijenila je Ljiljana Vukelić. Rekordnu proizvodnju Prijedorčanka je imala prije 2 godine, kada je u pogonima ovog preduzeća otkupljeno i prerađeno 18.000 tona voća, a ove sezone u planu je oko 10.000 tona. Prijedorčanka svoje proizvode isporučuje domaćim i inostranim poslovnim partnerima. Evo nas u večerašnjoj emisiji kod događaja od petka. Odbornici Skupštine grada Prijedora su na posljednjoj 28. sjednici jednoglasno usvojili izvještaj o realizaciji razvojnih projekata iz integralne strategije razvoja grada Prijedora do 2024. godine, konstatujući uz ostalo da je broj realizovanih projekata u 2014. godini, iako u nepovoljnim okolnostima, premašio planska očekivanja. U izjavi za radio televiziju Prijedor ovo je potvrdio i Boro Vojvodić, samostalni stručni saradnik za strateško planiranje razvoja grada Prijedora, pominjući i podatak da je lani umjesto 37 realizovano 40 projekata u vrijednosti većoj od 11 miliona maraka. U 2014. godini, s obzirom kakve su bile okolnosti, možemo reći da su rezultati realizacije integralne strategije razvoja grada Prijedora veoma dobre. U toj godini planirana je realizacija 37 projekata u ukupnoj vrijednosti od 15.300.000 maraka, a u toj godini praktično realizovana, odnosno započela je realizacija 40 projekata u ukupnom iznosu od oko 11.100.000 maraka. Dakle, kada je u pitanju broj projekata, realizovano je za 8% više projekata od planiranih, ali kada u pitanju iznos, realizacija je nešto manja,
a uglavnom osnovni razlog je nedostatak eksternih izvora sredstava. Vojvodić je izdvojio i neke od značajnijih rezultata realizovanih projekata u prošloj godini, o čemu je u opsežnoj analizi izvijestio i odbornike u Prijedorskom parlamentu. Iz oblasti ekonomskog razvoja realizovano je 17 projekata i u toj oblasti uglavnom najviše pažnje je posvećeno posticanju razvoja poljoprivrede i posticanju razvoja, ne posticanju razvoja, nego posticanju zapošljavanja. U 2014. godini iz budžeta grada Prijedora podstaknuto je samozapošljavanje 38 nezaposlenih lica, također je podstaknuto zapošljavanje 99 nezaposlenih lica kod 44 preduzetnika, a također jedan od važnijih uspjeha u toj godini je i isplata podsticaja preduzećima, odnosno preduzetnicima, za uvođenje nekog od standarda, primjera radi ISO standard ili neki drugi, i u toj godini je podstaknuto 6 privrednih subjekata. Grad Prijedor je u finansiranju prošlogodišnjih projekata i strategije dugoročnog razvoja prema riječima Bore Vojvodića učestvovao sa visokim procentom od 29,26%. Interesantno je zapaziti da je iz budžeta grada Prijedor od ukupnog iznosa realizovanih sredstava, dakle od 11.100.000, iz budžeta grada je isplaćeno skoro 30%, tačnije 29,26%. Kada se uzme u obzir činjenica da i u Republici Srpskoj, a i u čitavoj BiH, mnogi gradovi, a i opštine imaju velikih problema sa finansiranjem tekućih budžetskih obaveza, onda je to zaista jedan impozantan rezultat. Dakle, grad Prijedor je, pored finansiranja u 100%-nom iznosu svih tekućih budžetskih obaveza, dakle, uspio i skoro 30% budžeta izdvojiti za realizaciju razvojnih projekata iz integralne strategije razvoja. Prošla godina, kako se čulo u Skupštini grada Prijedora, bila je prva godina realizacije ove strategije, po kojoj bi se do 2024. godine, računajući velike infrastrukturne projekte poput autoputa Prijedor-Banja Luka, brze ceste Prijedor-Kozarska Dubica i energane na gas, trebalo realizovati 163 projekta u ukupnoj vrijednosti od 573 miliona maraka. Grad Prijedor je i ove godine bio domaćin konferencije Beba. Mališani i njihovi roditelji uživali su na malom gradskom trgu, družeći se i birajući ovogodišnje sedmo po redu vidovdansko tročlano predsjedništvo konferencije Beba, najmlađu, najstariju i bebu sa najviše braće i sestara. Tročlanim predsjedništvom do iduće godine će predsjedavati Đorđe Stojaković, najstarija beba rođena 29. juna prošle godine. Majka Marijana kaže da je Đorđe živahna beba i da dobro napreduje. 29. sad puni, znači godinu dana, dobio je nagradu kao najstarija beba ove konferencije. Ima jednu sestru, inače je dobra beba, ali malo nemirna. Titulu najmlađe bebe dobila je Mila Rujević, koja je rođena prije 8 dana. Nagradu za Milu preuzela je njena strina Aleksandra Rujević. Zahvaljujem se u njeno ime na ovako lijepom manifestaciji i svim bebama želim lijep dan i da ima što više ovakvih manifestacija. Beba sa najviše braće i sestara ove godine je Jovan Curić. Majka Biljana Koralija kaže da joj je Jovan peta beba. On je peta beba iz porodice, ima tri brata i sestru. Dobra beba. Poklone zamjenika gradonačelnika su dobili Marija Trepanc i Đorđe Prodan, bebe koje su rođene na dan slave grada Duhove. Ostale registrovane bebe učestvovale su u nagradnoj igri, gdje su podijeljeni pokloni sponzora i prijatelja manifestacije. Poklone gradonačelnika dobit će sve bebe koje se rode na Vidovdan. Na sedmoj konferenciji učestvovalo je preko 100 beba. Manifestaciju je otvorio zamjenik gradonačelnika Milenko Đaković, koji je istakao da je ovo jedinstven događaj u gradu na Sani, kojim se pokazuje ono najvrijednije što ima. U gradu Prijedoru od Vidovdana 2014. do danas je rođeno 523 bebe i mi danas slavimo slavu u dan života, u dan rađanja beba i u dan budući rođeni beba grada Prijedora.
Konferencija Beba godinama ispunjava svoj osnovni cilj, borbu protiv bijele kuge i promociju nataliteta. Organizator ovogodišnje konferencije Beba bio je grad Prijedor. Poklone za bebe učesnice konferencije obezbijedili su gradska uprava te brojni prijatelji manifestacije. Za bogat kulturno-umjetnički program pobrinuli su se najmlađi Prijedorčani. U Visokoj školi za ekonomiju i informatiku u Prijedoru upriličena je svečanost povodom promocije sedme generacije diplomaca ove visokoškolske ustanove. U Visokoj školi za ekonomiju i informatiku u Prijedoru organizovana je promocija sedme generacije diplomiranih studenata. Diplome je primilo 52 studenta koji su po završetku školovanja na ovoj visokoškolskoj ustanovi dobili zvanje diplomiranih ekonomista i informatičara. Upornost i rad rezultirali su da ovi mladi ljudi dobiju diplome koje su im uručili direktor ove visokoškolske ustanove profesor dr. Dragan Soleša i njihovi profesori. Soleša je rekao da je studentima tokom školovanja omogućeno kvalitetno obrazovanje u skladu sa savremenim standardima. On je istakao da ova visokoškolska ustanova nudi 6 obrazovnih profila i po prvi put školuje studente za zvanje diplomirani inženjer informatike, koje je izuzetno cijenjeno u svijetu. Ona nudi jako puno obrazovnih profila, tačnije 6 obrazovnih profila, iz polja ekonomije 4 obrazovna profila, znači javna uprava, financije, bankarstvo, marketing, trgovina, i nudi 2 studijska programa iz oblasti informatike, znači poslovna ekonomija, to jest poslovna informatika i inženjer informatike. Po prvi put, aktualno je za vaš mediji, mogu da kažem da ova škola školuje diplomiranog inženjera informatike. To je drugo naučno polje, znači polje koje je danas svuda u svetu prisutno, softversko inženjerstvo, razvoj softvera, programiranje, to je budućnost ako gledamo razvijeni svet. Amira Šabić, diplomirani informatičar, nije se dvoumila kada se opredijelila za ovaj studij. Smatra da je upravo ovaj smjer mladim ljudima nudi mogućnost da brzo nađu svoje mjesto na izbirljivom tržištu rada. Danas, evo, poslije 4 godine, ja sam finalizirala neki svoj cilj u životu, sretna sam zbog toga i to nam daje mogućnost da u životu napredujemo. A zasigurno svaki student koji upiše ovu školu može to u budućnosti i napraviti, jer kroz 4 godine školovanja ovdje stekli smo mnogobrojna iskustva koja će nam zasigurno pomoći u daljem životu. Visoka škola za ekonomiju i informatiku u Prijedoru licencirana je dozvolom za rad Ministarstva prosvjeti i kulture Republike Srpske, koja nudi visoku stručnu spremu putem trogodišnjeg i četverogodišnjeg studija. Na Velikom gradskom trgu službenici Centra javne bezbjednosti Prijedor juče su obilježili Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe i krijumčarenja droga. Podjela propagandnog materijala i letaka na infopultu postavljenom na trgu Majora Zorana Karlice Centra javne bezbjednosti Prijedor danas je obilježio Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe i krijumčarenja droga. Zvijezdana Alendarević, inspektor u sektoru kriminalističke policije Centra javne bezbjednosti Prijedor, istakla je da se ovogodišnja kampanja borbe protiv krijumčarenja droga provodi pod nazivom Ispravna odluka čini razliku, izaberi prave prijatelje. Cilj ove kampanje jeste da se građani upoznaju sa načinima zloupotrebe i krijumčarenja droga, kao i posljedicama upotrebe narkotičkih sredstava. Ovim putem naravno želimo da apelujemo na sve građane da se uključuje u preventivnu akciju sprečavanja zloupotrebe i krijumčarenja droga, kako bi zaštitili sebe i druge oko nas od ove bolesti ovisnosti. Na osnovu prijava liječenih zavisnika u Republici Srpskoj zaključno sa prošlom godinom registrovano je ukupno 385 liječenih zavisnika. Među liječenim zavisnicima u Republici Srpskoj najzastupljeniji su heroinski zavisnici 88,4%, te je nakon heroina kanabis najčešća korištena primarna droga za korisnike koji su ušli u specijalizovani tretman liječenja. U nedjelju će biti održan tradicionalni narodni zbor na Patriji Gornji Jelovac povodom 73. godišnjice proboja fašističkog obruča u ofanzivi na Kozari. Veljko Rodić, predsjednik Prijedorskog Subnora, pozvao je borce Narodno-oslobodilačkog rata, Otadžbinskog rata, građane i omladinu da prisustvuju u Narodnom zboru na Patriji. 12 sati polaganje vijenca na Macurnoj krčevini na spomen kosturnici. U 13 časova je polaganje vijenaca na centralnom spomeniku, obraćanje zvaničnika,
proglašenje pobjednika koji budu trčali i onda će biti kulturno-umjetnički program. Prevoz je obezbeđen autobusom ispred pozorišta u Prijedoru sa polaskom u 12 časova. Poštovani gledaoci, bila je ovo posljednja informacija za večeras u emisiji Odjeci nedelje. Vidimo se ponovo iduće subote. Do tada, hvala na pažnji i do gledanja.